Ambasador Švajcarske u Bosni i Hercegovini Daniel Hun sastao se u Zvorniku sa gradonačelnikom Zoranom Stevanovićem. Ambasada Švajcarske u Bosni i Hercegovini podrška je Zvorniku. Zahvaljujući njoj realizuju se brojni projekti od velikog značaja za grad i Zvorničane, a otvarane su i firme. Zadovoljni smo što je njegova ekscelencija boravila u kompaniji Zeohem prije posjete na našoj gradskoj upravi i što su ljudi iz kompanije Zeohem izjasnili se da su imali jednu ozbiljnu podršku i prilikom izgradnje svog poslovnog projekta i dan danas imaju dobru saradnju s gradskom upravom. Očekujemo da će u periodu koji je pred nama doći do širenja kapaciteta kompanije Zeohem, da će graditi još objekata, zapošljavati još naših sugrađana. Daniel Hun, ambasador Švajcarske u Bosni i Hercegovini, prvi put je boravio u Zvorniku. Turistički potencijal je još jedna stavka na kojoj se, s obzirom na prirodne ljepote, može raditi, zaključio je Hun. I'm a big fan of the... Veliki sam ljubitelj rijeke Drine i njenih obala. Nekoliko sam puta bio u ovom regionu, ali nikada se nisam zadržao duže. U svakom slučaju vidim veliki potencijal za razvoj turizma upravo zahvaljujući rijeci Drini. Uvidjevši veliki potencijal ovog kraja, Daniel Hun najavio je da će ambasada Švajcarske u Bosni i Hercegovini nastaviti pomagati Zvorniku.